Prema podacima Svetske zdravstvene organizacije, kardiovaskularne bolesti su vodeći uzrok smrti u svetu. Visoki troškovi lečenja kardioloških pacijenata obavezuju lekare da svoje odluke o lečenju donose veoma pažljivo i na osnovu brojnih parametara, jer pogrešne procene mogu da ugroze zdravlje pacijenta i donesu nepotrebne troškove bolnici. Ako izlečeni pacijent bude ponovo hospitalizovan u roku kraćem od 30 dana, bolnice plaćaju penale. A ako je pacijent zadržan duže nego što je potrebno, medicinski centri nemaju kapacitet da prime druge pacijente kojima je potrebno bolničko lečenje. Najčešći uzrok hospitalizacije u Sjedinjenim Američkim Državama je srčana insuficijencija. I čak do 30% ovih pacijenata bude rehospitalizovano. I procenjuje se da na godišnjem nivou bolnički sistem Sjedinjenih Američkih Država plaća negde oko 100 miliona dolara samo na penale i još preko 10 milijardi dolara godišnje, dakle na lečenje ovih pacijenata nakon rehospitalizacije. Oko 6,5 miliona Amerikanaca godišnje oboli od srčane insuficijencije, a predviđanja su da će taj broj do 2030. godine dostići cifru od 8,5 miliona. U Naučno-tehnološkom parku u Nišu multidisciplinarni tim naučnika razvija softver zasnovan na veštačkoj inteligenciji koji na osnovu postojećih podataka asistira kardiolozima u donošenju pravovremenih i ispravnih odluka. Ja sam Sofija, AI je virtualni asistent kompanije Diagnosticon. U toku ove kratke prezentacije predstavit ću vam kako će Diagnosticon uz pomoć prediktivnog softvera, baziranog na veštačkoj inteligenciji, asistirati kardiolozima u Sjedinjenim Američkim Državama pri donošenju važnih odluka pri otpustu pacijenta sa srčanom slabošću sa bolničkog lečenja. Pored predikcije da li će pacijent imati nekih zdravstvenih problema i biti rehospitalizovan u narednih mjesec dana, softver može da predvidi i koji su to faktori i podaci presudni za donošenje takve odluke. Prvo treba sagledati same karakteristike tog primarnog oboljenja, ali i druge pridružene bolesti koje jedan pacijent tog tipa može da ima, dakle komorbiditete. Zatim treba sagledati kako, sam tok lečenja, dakle različite vrste analiza koje su rađene od EKG-a, laboratorijskih analiza i drugih procedura. I ne samo to, dobro, medikacija naravno, dakle terapija koju pacijent koristi, ali i neke sociodemografske karakteristike koje također mogu uticati na rizik, jel tako, od rehospitalizacije. Softver bi u principu trebao da bude baziran na naprednim tehnikama veštačke inteligencije i mašinskog učenja, ali sa druge strane nije cilj softvera donositi potpuno autonomne odluke, dakle bez upliva lekara, odnosno čoveka, već zapravo da ukaže, znači da eventualno ukaže na lekaru koji su to faktori koji su bitni u donošenju odluke i naravno koja je odluka u pitanju. Softver će biti dostupan kao web aplikacija u kojoj se kardiolog uloguje sa svojim pristupnim podacima za identifikaciju. Sve prediktivne karakteristike, preko 400 različitih faktora, Diagnosticon će preuzeti iz elektronskog kartona pacijenta i zatim analizirati uz pomoć veštačke inteligencije. Kardiolog će potom dobiti automatski bez ikakvog manualnog unosa sljedeće informacije personalizovane za pojedinačne pacijente, vizualizaciju najbitnijih faktora za zdravstveno stanje pacijenta, pogotovo faktora koji se mere i po nekoliko puta tokom bolničkog lečenja, prognozu rizika za rehospitalizaciju u narednih 30 dana, kao i 10 najvažnijih faktora koji utiču na povećanje rizika za komplikacije. Prednost ovog softvera je njegova specifičnost za kardiološke pacijente, dok su prethodni imali samo mogućnost predviđanja opšteg rizika. Multidisciplinarni tim iz Naučno-tehnološkog parka Niš okuplja stručnjake medicinske, informatičke i ekonomske oblasti. Segment u kome ću biti angažovana jesu i finansije koje se ogledaju ovdje dvojako. Prvo da
radim cost efektivne analizu dijagnostikona i na neki način ubedim donosioce odluka u bolnicama da je dijagnostikon isplativa investicija za njih. Da kupovinom softvera zapravo na određeni vremenski rok oni će imati povrat tih sredstava i dobit u smislu smanjenja troškova koji bi inače platili za rehospitalizaciju pacijenata. Dijagnostikon softver bazira se na podacima koji su zabeleženi u kartonu pacijenata i zato je neophodno da čitav zdravstveni sistem bude digitalizovan. Iako je osmišljena u Srbiji, i ova web aplikacija koja je u pripremi i predstoji joj testiranje koristit će se prvo u Americi.